Biti preduzetnik u Crnoj Gori je teško, a biti žena preduzetnica u Crnoj Gori je mnogo teže. Često od ideje za pokretanjem sopstvenog biznisa pa do realizacije te ideje prođe jedan duži vremenski period i većina žena odustane. Odustaju zato što nemaju podršku, nemaju pomoć, nemaju financije i sl. Pokretanje digitalnog portala, odnosno platforme Ženski biznis je od velikog značaja. Na vrlo jednostavan način možete naći sve aktuelne informacije o zakonima, propisima, projektima, načinima finansiranja kao i o kreditima. Kroz kreiranje strateškog okvira za naredni 4-godišnji period, ali i kroz brojne programe podrške, stvorili smo preduslove i otvorili brojne mogućnosti za sve one žene koje žele da započnu biznis ili unaprijede postojeći. Za razvoj ženskog preduzetništva veoma je bitno umrežavanje. Prvo i najvažnije je bitno znanje, obrazovanje, a onda to znanje treba uporediti sa iskustvima drugih. Konkurencija nije opasna, čak naprotiv. Treba vidjeti što rade drugi i pokušati da budemo bolje i uspješnije. To je moguće uz podršku institucija sistema, kontinuirano jačanje svijesti o važnosti učešća žena na tržištu rada, ali i uz aktivan doprinos muškaraca rodnoj ravnopravnosti.